Svet, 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 svet i presvet, Isusu oltarskomu sacramentu svetomu. Svet, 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 sveti presvet, Isusu oltarskomu sacramentu svetomu. Svet, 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 svet i presvet, Isusu oltarskomu sacramentu svetomu. Klanjamo ti se, Gospodine naš, Isuse Kriste, živi i prisutni među nama, s nama. Klanjam ti se, Gospodine, u ovom presvetom oltarskom sakramentu, sa svim našim slušateljima, sa svim onima koji nas prate, Gospodine, i sve ih preporučam da izlijevaš svoj sveti blagoslov na sve naše obitelji, djecu, mlade, na stare, ostavljene, napuštene, zaboravljene, bolesne, nemoćne. Molim te, Gospodine, daj nam svoga Duha Svetoga, Duha Branitelja, Duha Tješitelja, Duha Istine. Iz današnjeg Evanđelja, u ono vrijeme, reče Isus svojim učenicima: ja sam istinski trs, a Otac moj vinogradar. Svaku lozu na meni koja ne donosi roda, on siječe, a svaku koja rod donosi, čisti da više roda donese. Vi ste već očišćeni po riječi koju sam vam zborio. Ostanite u meni i ja u vama. Kao što loza ne može donijeti roda sama od sebe, ako ne ostane na trcu, tako ni vi ako ne ostanete u meni. Ja sam trc, vi loze. Tko ostaje u meni, ja u njemu, taj donosi mnogo roda. U istinu, bez mene ne možete učiniti ništa. Ako tko ne ostane u meni, izbaci ga kao lozu i usahne. Takve onda skupe i bace u oganj te gore. Ako ostanete u meni i riječi moje ostanu u vama,
što god hoćete ištite i bit će vam. Ovime se proslavlja Otac moj, da donosite mnogo roda i da budete moji učenici. Riječ Gospodnja. Hvala ti, Isuse, na ovim riječima. Hvala ti, Gospodine, što želiš da budemo tako s tobom povezani. Ti želiš da ostajemo u tebi i u nama i da rađamo mnogo roda. Gospodine, hvala ti posebno što si nam darovao Majku Mariju. Koja nas prati na našem putu i dok danas slavimo spomendan Gospe Fatimske, želim pročitati molitvu koju je anđeo naučio djecu tijekom trećeg anđelova ukazanja. Presveto trojstvo, Oče, Sine i Duše Sveti, duboko ti se klanjam i prinosim ti predragocjeno tijelo i krv, dušu i božanstvo Gospodina našega Isusa Krista, prisutna u svim svetohraništima svijeta kao zadovoljštinu za sve uvrede, svetogrđa i nemar kojima je vrijeđan. Po neizmjernim zaslugama presvetog srca Isusova i po zagovoru bezgrešnog srca Marina, molim te za obraćenje jadnih grešnika. Gospodine, i mi te molimo za obraćenje svih nas. Molim te, Gospodine, na poseban način za milost i dar vjere u tvoju prisutnost u presvetom oltarskom sakramentu. Da si ti prisutan, Isuse, u svakoj hostiji. Posebno te molim, Gospodine, za pastire, za svećenike, da imaju taj osjećaj strahopoštovanja i ljubavi prema tebi koji si živ i prisutan u svetoj pričesti. I da te tako dijeli svojim vjernicima sa najvećim strahopoštovanjem i ljubavi, s nježnosti i pažnjom. I svi mi, Gospodine, da ti dolazimo čista srca,
da čistimo svoja srca onako kako nas tvoja majka poziva da u svetoj ispovjedi svaki djelić srca čistimo od grijeha, od nereda. Da molim te, Gospodine, daj svim svećenicima tu raspoloživost, strpljenje i ljubav, da u svetoj ispovjedi u istinu budu tvoja produžena ruka po kojima će se dijeliti tvoje milosrđe.
Isuse moj, klanjam ti se, jer ti si obnovitelj svijeta. Ljubim te, Gospodine, ti si naš spasitelj. Isuse, klanjam ti se s majkom Marijom, koja je u svom začeću sačuvana od istočnog grijeha i njegovih posljedica. Ti si otkupitelj svijeta, blagosiljom te i slavim, jer su se plodovi otkupljenja najprije pokazali na njoj. Hvalim te, Isuse, jer je duša tvoje majke Marije od prvog trenutka zasijala sjajem božanske ljubavi. O, kako je lijepa i prelijepa njezina duša i njezino srce, jer su od početka ispunjeni milošću, jer se u njoj obnovilo narušeno prijateljstvo između Boga i ljudi. Blagoslivljam te, Isuse, jer je Marija postala zorom novoga, boljega dana, koji je trebao svanuti po njoj tvojim dolaskom. Hvala ti, jer si tako pripremio sebi dostojan stan. Isuse, hvalim te i slavim s Marijom bezgrešno začeto. Njezinim začećem se počelo ostvarivati ono što je najavljeno nakon prvoga grijeha. U knjizi Postanka zapisano je: na to Jahve Bog reče zmiji: kad si to učinila, prokleta bila među svim životinjama i svom zvjeradi divljom. Po trbuhu svome puzat ćeš i zemlju jesti sveg života svog. Neprijateljstvo ja zamećem između tebe i žene, između roda tvojega i roda njezina. On će ti glavu satirati, a ti ćeš mu vrebati petu. Marija bezgrešna jest najavljena žena, ti si, Isuse, njezin porod, koji će sotoni satirati i konačno uništiti glavu. Ona je nova Eva, istinita majka svih živih, jer nikada nije duhovno bila mrtva, niti okaljana grijehom. Isuse, hvalim te i blagosivam s Marijom, majkom svih živih. Isuse, dok te slavim, hvalim i blagosivam, spominjući se slavnog trenutka bezgrešnog začeća Marina, u krilu njezine majke Ane, koja ju je sa svojim mužem Joakimom dugo godina iščekivala, molila i postila i tako pripremila svoje majčinsko krilo za boravak novoga, najljepšeg stvorenja i za primanje najizvrsnijeg dara. Stavljam predate sada trenutak svojega začeća
u krilu svoje majke. I pjevam sa psalmistom: bezakonje svoje priznajem, grijeh je moj svakda predam. Tebi samom, tebi ja sam zgriješio i učinio što je zlo pred tobom. Pravedan ćeš biti kada progovoriš, bez prijekora kada presudiš. Evo, grešan sam već rođen, u grijehu me zače majka moja. Evo, ti ljubiš srce iskreno, u dubini duše učiš me mudrosti. Zahvaljujem, Bože moj, za trenutak kad sam iz ništavila prešao u život, kad sam pozvan da budem, da zaživim, kad je nada mnom stvoriteljska ljubav rekla neka bude. Dok zahvaljujem za život, Isuse, ja priznajem svoju grešnost i molim: Isuse, oslobodi me grijeha i njegovih posljedica, daj mi večeras novo srce. Čisto srce stvori mi, Bože, i duh postojan obnovi u meni.
visoka gora na kojoj život teče. I mi u čistim zjenama, i bit ćeš velika onom koji za pravdom čezne. Najljepša među ženama. I zato mi te nosimo ko dragulj naših nadanja, i u svojim skromnim zjenama. I ti si luka odmora kroz vihor naših stradanja. Najljepša među ženama. I zato mi te nosimo ko dragulj naših nadanja, i u svojim skromnim zjenama. I ti si luka odmora kroz vihor naših stradanja. Najljepša među ženama. Isuse, hvala ti za majku. Hvala ti za Gospu koju nam kroz čitavu povijest šalješ na zemlju, koja je s nama, koja nas prati kao što je tebe pratila. Od rođenja pa do smrti. Hvala ti, majko, hvala ti, Gospo, što si naša dobra majka. Evo sada ćemo izmoliti Marijanske biblijske litanije. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo majko Božja, moli za nas. Nova Evo, moli za nas. Majko živih, moli za nas. Rode Abrahamov, moli za nas. Baštinice obećanja, moli za nas. Izdanče Jišajev, moli za nas. Čeri Sionska, moli za nas. Zemljo Djevičanska, moli za nas. Ljestve Jakovljeve, moli za nas. Grme Gorući, moli za nas. Svetohranište Svevišnjega, moli za nas. Škrinjo Zavjetna, moli za nas. Prijestolje Mudrosti, moli za nas. Grade Božji, moli za nas. Izvore vode žive, moli za nas. Zoro spasenja, moli za nas. Veselje Izraelsko, moli za nas. Slavo Jeruzalemska, moli za nas. Diko puka našega, moli za nas. Djevice Nazaretska, moli za nas. Djevice milosti puna, moli za nas. Djevice duhom svetim osjenjena, moli za nas. Djevice majko, moli za nas. Službenice Gospodnja, moli za nas. Službenice riječi, moli za nas. Službenice ponizna i siromašna,
moli za nas. Zaručnice Josipova, moli za nas. Blagoslovljena među ženama, moli za nas. Majko Isusa Emanuela, moli za nas. Majko sina Davidova, moli za nas. Majko Gospodinova, moli za nas. Majko učenika Isusovih, moli za nas. Majko hitra u pohodu Elizabeti, moli za nas. Majko koja se raduješ u Betlehemu, moli za nas. Majko koja prikazuješ sina u hramu, moli za nas. Majko izbjegla u Egipat, moli za nas. Majko strepnje u Jeruzalemu, moli za nas. Majko providnosti u Kani, moli za nas. Majko jaka na Kalvariji, moli za nas. Majko molitve u dvorani posljednje večere, moli za nas. Ženo novoga saveza, moli za nas. Ženo suncem odjevena, moli za nas. Ženo zvijezdama okrunjena, moli za nas. Kraljice s desne kraljeve, moli za nas. Blažena jer si povjerovala, mi te hvalimo, moli za nas. Blažena jer si riječ očuvala, mi te blagoslivljamo, moli za nas. Blažena jer si volju očevu vršela, mi te slavimo, moli za nas. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovi. Pomolimo se. Oče, ti iz naraštaja u naraštaj objavljuješ svoju ljubav prema čovjeku, zahvaljujemo ti što si nam u punini vremena po blaženoj Djevici Mariji darovao svoga sina i našega spasitelja, udijeli nam duha istine da u povijesnim zbivanjima otkrijemo znakove nade i mira, da postignemo u životnim događanjima klice slobode i milosti, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Isuse, hvala ti što si s nama, među nama. Ime ti je Emanuel. Hvala ti za majku koja kaže, draga djeco, kad god se klanjate mome sinu, tu sam i ja s vama. Gospodine, ja vjerujem, vi ste uvijek skupa, nerazdvojni. I kad god se klanjamo tebi u presvetom oltarskom sakramentu, tu je majka, tu su i anđeli, i arkanđeli, tu su sveci, tu je nebo. Zato ti se klanjamo srcem i zahvaljujemo za svu ljubav i dobrotu tvoju. Neka siđe na sve ljude,
beskrajno volimo, mi te volimo. Tvoga srca plameno, Mario, neka siđe na sve ljude. Mi te beskrajno volimo, mi te volimo. Mario, blaga i ponizna srca, sjeti se nas kad sagriješimo. Mario, blaga i ponizna srca, sjeti se nas kad sagriješimo. Tvoga srca plameno, Mario, neka siđe na sve ljude. Mi te beskrajno volimo, mi te volimo. Tvoga srca plameno, Mario, neka siđe na sve ljude. Mi te beskrajno volimo, mi te volimo. Isuse, evo dok zahvaljujemo za majku, ali i za dar svoga života, želim pred tobom zahvaliti za ljubav svojih roditelja koji su surađivali s očevom stvoriteljskom ljubavlju. Nagradi ih svojom ljubavlju. Znam i oni su slabi i grešni, ali ih očisti, neka se raduju životu koji su prihvatili. Želim da im moja ljubav bude izvor radosti i mira. Gospodine, dok slavim Tvoje otkupiteljsko djelo, koje se na Mariji pokazalo djelotvornim, stavljam predate svu djecu koja su danas začeta u krilu svojih majki. Neka se njihovi roditelji raduju životu. Neka ih s ljubavlju prime. Neka budu zaštićeni od grijeha i svega što može potamniti ili uništiti radost u njihovu srcu. Neka svako začeto dijete bude zaštićeno od svake bolesti
i posljedica roditeljskih grijeha. I neka se svako od njih već sada sa svojom majkom raduje životu. Klanjam ti se, Isuse, u ime sve novozačete dječice i njihovih roditelja. Isuse, znam da ima začete djece koje se majke ne raduju i stoga su ih odlučile odbaciti. Mnoge traže zato razloge, a to su često sebičnost i odbijanje suradnje s ocem koji je izvor života. Gospodine Isuse, pogledaj posebnom ljubavlju na svaku majku koja se sada nalazi u opasnosti da odbaci dar života. Neka susretne nekoga tko će joj dati snage i pomoći da s ljubavlju prihvate darovani život. Neka se i očevi novozačete djece odgovorno ponašaju, kao što su se ponašali Ana i Joakim kad su doznali da se dijete začelo. Isuse, predate stavljam sada sve majke koje zahvalno primaju život, surađujući s voljom očevom. Neka budu blagoslovljene, neka ih ljubav u srcu obasjava, a svaka smrt bude daleko, neka se raduju svoje djece. Prikazujem ti one koje su zavedene grijehom, strahom, tjeskobom, koje nisu naišle na razumijevanje i odbacile svoju djecu, a sada mnogo trpe i pate. Iscijeli ih i osposobi da postanu apostolima nakon što su iskusile strahotu uništavanja života. Neka se iskreno pokaju za svoj grijeh i budu oslobođene od svih posljedica, da mogu od sada radosno služiti životu. Hvala ti, Gospodine, što si došao služiti životu i što si svoj život dao za svaki život. Hvala ti, Gospodine. Tko li je nebeska djevica ta? U jasno sunce obučena. Mjesec joj sjajni pod nogama. Kruna zvijezda u kosi sja. Tko li je nevini rajski taj cvijet? Što mu se divi sačita svijet? Nebo i zemlja klanjaju se. Ispred lica djevice te. Majkom će postati dijete tato, u kojem će se objavit Bog. Milosti puna, zato je sva, nema u njoj grijeha ni zla.
Hvala ti, Gospodine, za ovo milosno vrijeme kada smo mogli biti s tobom, klanjati se tebi, zahvaljivati za tvoju ljubav, tvoju dobrotu, tvoju prisutnost među nama, zahvaljivati za majku, Mariju, čiji spomendan danas slavimo, Gospu Fatimsku, zahvaljivati za svoj život, za svoje roditelje i moliti za roditelje koji su pozvani na suradnju darivanja života. Molim te, Gospodine, izli svoj sveti blagoslov na sve nas, sve naše slušatelje, sve koji nas prate, sve obitelji, roditelje, djecu, mlade, blagoslovi stare, bolesne. Blagoslovi, Gospodine, cijeli ovaj grad, našu zemlju i čitav svijet. Divnoj dakle tajni ovoj, klanjajmo se smjerno mi. Stari zakon žrtvi novoj, nek se sada ukloni. Vjera duši čovjekovoj, nek spoznanje dopuni. Bogu Otcu, Bogu Sinu, hvala s pjesmom radosnom. Slavi mojim veličinu, časti mojih dušom svom. Duhu svetom nek se vinu, glasi s dikom jednako. Amen. Krus neba dao si njima, aleluja. Koji svaku slast u sebi ima, aleluja. Pomolimo se. Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio u spomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveta otajstva tijela i krvi tvoje, da vas da osjećamo u sebi plod otkupljenja tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Pohvale imenu Božijemu kao zadovoljština protiv psovke i kletve. Molimo svaki dan. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova.
blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljen Isusu presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljena Velika Bogorodica Presveta Djevica Marija. Blagoslovljena Velika Bogorodica Presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Bogu, svojim anđelima i svojim svecima. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svecima. Amen. Dragi slušatelji Radija Marije, sve vas i vaše obitelji neka blagoslovi, čuva i kroz život prati svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Blagoslivajmo Gospodina. Bogu hvala.